Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Nalazimo se u novom predavanju e, arapskog jezika, to jest kursa arapskog jezika za početnike. Trenutno smo na stranici 179, 18. lekcija, koja nosi naziv dvojina u arapskom jeziku. Znači, arapski jezik, kao što znate, ima tri broja, ima znači, jedninu, množinu, ima, ima dvojinu. Za razliku od bosanskog jezika koji je nema, slovenački jezik, je, znači moj materni jezik, ima, uh, ima dvojinu uh, također, tako da kod nas to baš nije neki problem. Znači, dvojinu u arapskom jeziku dobijemo tako da imenici dodamo zavašnicu ani. Uh, primer, korištena recimo jedun ruka, a dvije ruke će biti jedani. Znači, imamo ovdje osnovnu riječ jedun, kojoj samo dodajem na kraju uh, zavašnicu ani, i dobijem dvojinu, znači jedani. Također, defterun sveska, dvije sveska su defterani. I ovo je osnovni oblik uh, riječi za dvojinu. Znači, to je njihov nominativ. Tako izgledaju sve riječi u nominativu arapskog jezika koje imaju u dvojinu. Uh, znači, njihova zavažnica jeste takva. Mi, naravno, ovdje nećemo raditi neke um, kompleksne da kažemo tome gramatičke analize riječi i rečenica, ali svakako to ćemo raditi u drugoj knjizi, ali o tom potom. Jel? Dovoljno je znači, samo da znate da riječ koja ima ovaj, ovaj elif um, i nun, eto, reći ćemo inun, da u biti to ukazuje na njenu dvojinu. Znači, imamo sljedeću, tolibun, student, dva studenta će biti tolibani, tolibani, jel, toliban. Ona je tu, dobijemo tu uh, riječ. Onda imamo ađeletun, točak, ađeletani, dva točka. Nafizetun, prozor, nafizetani, dva prozora. Pokazne zamjenice imaju također svojstven oblik za dvojinu. Recimo imamo riječ haza, haza, dvojina od toga jeste hazani. I imamo riječ Hazihi, dvojina od toga jeste Hatani. Onda lične zamjenice huve i Hije, on i ona, imaju zajednički dvojinski oblik Huma, ona dvojica. Primjer korištena Limena, uh, limena Hatani il Bekaratani, Huma lil Felahi, čije su ove dvije krave, one dvije su od seljaka. Ili, e hazani tobi bani min enkeltarra, la huma min faransa. Da li su ova dva doktora iz engleske? Ne, oni dvojica su iz francuske. Kada smo govorili o pridjevima, rekli smo da moraju biti u skladu sa brojem imenice. uzmemo u obzir to pravilo i implementirajmo ga na sljedećem primjeru. Imamo ovdje jedan primjer, znači, fi kari u mom selu, fi qarijatij, mesđidani, soghirani, su dvije male džamije. To je, znači, misli se na male džamije u smislu, jel, prostora, kvadratura i tako dalje. Znači, pa vidimo ovdje korištenje toga, znači, mesđidani, soghirani. Znači, soghirani jeste pridjev od riječi mesđid, znači, to je sife ili nat I e, svaki pridjev znači, treba da ima četiri stvari iste kao e, stvar koju opisuje. E, to smo bili već rekli, znači te četiri stvari su određenost, kao što vidite ovdje riječ mesči dani jeste neodređena, tako da isto riječ sahirani mora također biti e, neodređena. Onda moraju biti u istom padežu i rekao sam da e, ova ovaj završetak, znači ovo vrlo nagrubo govorim, ne idem u neke e, detalje, a naravno detalje gramatičkih analiza i tako dalje upoznaćemo uh, malo uh, detaljnije u drugoj knizi. Znači, vidim da ovdje imam u istom, znači, padežu su te dvije riječi, onda um, također moraju biti istog pola uh, i to vidimo da jesu. Znači, mesđidani um, je muški rod, a također sahirani je muški rod. I onda na kraju što nam još je ostane jeste broj brojčanost, jel? znači mesđidani je dvojina, također i sahir, riječ sahir koja je inače jedanina, mora biti u dvojini, to znači da će biti sahirani. To je sve što se tiče dvojine što trebate znati, i savim što sam rekao, sad možete lagano koristiti sve riječi koje smo da se da upoznali u dvojini. U ovoj lekciji naučit ćemo koristiti upitno-odnosnu zamjenicu kem, što znači koliko. Um, ova zamjenica je posebna jer utječe na padež imenice u kojoj ispitujemo. Um, imamo ovdje jedan primjer pa ga analizirajmo. Znači imamo primjer kem iden fi ja zekerija. <coughs> Izvinite. Znači kem iden fiseneti ja zekerija. Ovo znači koliko praznika id ili bajrama, koliko praznika fisene, sene je godina, Znači, koliko praznika postoji u godini ozekerija? Um, znači, ova riječ kem, nakon nje riječ koja dolazi, mora biti u trećem padežu i obavezno u jednini. Obavezno u jednini. Zašto kažem obavezno? Zato što um, kada ispitujemo na ovakav način u bosanskom jeziku, riječ o kojoj ispitujemo je obično u množini je obično u množini. Kao što vidite ovdje, koliko praznika postoje u godini. Znači, koliko praznika postoje u godini. Ili ako bilo, kem, kem toliben fi faslikum. Koliko studenta ima u vašem razredu, u vašoj učionici. Znači, ovdje riječ eh, toliben jeste u jednini arapskog jezika. Dok kada ja pitam u bosanskom jeziku reć, reći ću koliko studenata, znači ispitujemo u množini, koliko studenata ima u vašem razredu. Dok arapski jezik je malo različit od, od bosanskog. Tako da je vrlo bitno da razumijete da ta riječ koja dolazi nakon upitno odnosne zamenice kem, mora biti u trećem padežu i obavezno u jednini. Svim riječima, ovo isto vrlo bitno, a tiče se pisanja, svim riječima koje na kraju nemaju tamar butu, to jest ovaj ženski t, i prihvaćaju tenvin, i prihvaćaju tenvin, dodamo elif kada se nalaze u trećem padežu i kada ispred nemaju određenog člana. Znači, još jedan put. Ovo je vrlo bitno. Svim riječima koje na kraju nemaju ženski t i prihvaćaju tenvin, dodamo elif kada se nalaze u trećem padežu i kada ispred nemaju određenog člana. U ovom konkretnom primjeru, ako se vratimo nazad, riječ read jeste u trećem padežu, nema određeni član je tako i prihvata tenvin, što znači da ćemo joj na kraju dodati ovaj elif uh, kada bude u trećem padežu. Zašto se ovo radi? Ovo je, <clears throat> ima prvenstveno prvenstvena uloga ovoga jeste zato što ovaj elif e, označava taj treći padež Č, e, znači kad čovjek čita na osnovu tog elifa zna da je ta riječ u trećem padežu jer vi znate ja sam već ovaj to bio govorio e, kad čitate arapsku literaturu nema ovih pomožnih znakova znači nema fethe nema kesre nema sukuna nema tenvina i tako dalje I zbog toga dodaje se ovaj elif kako bi ti znao da je to u trećem padežu. I to važi za riječi koje nemaju na kraju ženski t, prihvataju tenvin i koje nemaju određeni član elif la. Ovo ne važi u slučaju kada riječ završava sa ženskim ta, kao što vidite ovde, kem na fizaten figur fetike ja ismailu koliko prozora ima u tvojoj sobi Ismaile. Znači vidite ovu riječ na fizeten, ona, ona ima taj na kraju ženski t i taj t sam po sebi može da primi e, tenvin, to jest može da primi duplu fethu bez da se dodaje elif na kraju. Znači to je samo jedna stvar vezana, više je vezana za pisanje e, nego za pravu, kako bi rekao, gramatiku i tako dalje. Ali, ali, treba, treba to upoznavati i treba onaj to isto promjenivati u praksu. Dobro, sad idemo naći na lekciju na 182. stranici. Trenutno se znači, nalazimo u 18. lekciji, znači imamo ovdje razgovor između Mudarrisa, Muhammeda, Hamida, Zekerije, Ibrahima, Ismaila, Alije, Jusufa, e, e Junusa, Halalte. Uh, pa ćemo pročitati njihov razgovor. Znači, kaže mu Darris, kale Darris, kem ahana laka ja Muhammedu. Koliko bra braće, jel, koliko braće imaš o Muhammede? Koliko braće imaš o Muhammede? Znači, vidite ovdje riječ ah jeste u trećem padežu. Ona je u trećem padežu i ona je u jednini. Znači, nije u u množini kao što bi to bilo kod nas. Kaže Muhammed li ehun wahidun, imam jednog brata. Wa kem uhtan leke i koliko se stara imaš li uhtani, imam dvije sestre. Li uhtani, znači dodajem fino na kraju ovu, ovaj završetak ani i dobijem automatski, um, kako bi rekao, dvojinu kem ađeletan li derađeti ja hamidu. Leha ađeletani. Znači ima dva točka. Kem iden fiseneti ja zekarija fiseneti idani. Znači koliko praznika ima u godini o Fi seneti idani. U godini imamo dva praznika. Huma, ona dvojica su, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Znači, one dvojica su Eidul Fitr, ili kao što se kod nas to kaže Ramazanski Bajram, u Eidul Adha, to jest Eidul Adha, ili kao što se kod nas kaže Kurbanski Bajram. Ja Ibrahimu, ebu ketađerun kebirun, kem metđaran indahu. O Ibrahime, tvoj otac jeste veliki trgovac. Koliko metđer, metđer, um, jeste, kako bi rekao tome, firma uh, radnja, radnja, jel, radnja ili trgovina, radnja ili trgovina, znači koliko trgovina on ima, indehu, koliko ih ima, indehu metđerani kebirani, indehu metđerani kebirani, on ima dvije velike trgovine, Kem nafizeten fi gurfetike ja Isma'ilu, fiha nafizetani. Koliko prozora ima tvoja soba o Isma'ile i Isma'il kaže ona ima ili u njoj je nafizetani, u njoj su dva prozora. Limen hazani daftarani. Čije su ovo dvije sveske? Humali i huma li alija kaže one su moje li men hatanil mistarotani huma li i kaže mu darris uh, čija su mistora mistorotun jeste linijar linijar znači ono alatka sa kojom pravim ravne crte jel <laughs> znači linijar Pa Mudarris pita, li mena hatani il mistarotani, čija su ova dva linijara, jel? Pa Yunus kaže, one dvojice su od mene, jel? One dvoje su moje. Imamo sad ovdje nekoliko vježbi na sljedećoj stranici. Prva vježba kaže, odgovorna sljedeća pitanja, kaže, musta'milen elmusen na. Musta'amilan el musanna. Koristeći dvojinu. Um, A, I ovdje je sad potrebno da vi odgovorite na svako ovo pitanje koristeći dvojinu. Recimo prvo pitanje kaže Kem kolemen indake? Koliko uh, olovki imaš? Pa kažeš Indi kolemani. Indi kolemani. Imam dvije olovke. Ili kem kitaben indeke. Koliko knjiga imaš, kažeš indi kitabani. Imam dvije knjige. I tako dalje. I tako dalje. Znači, sve ove stvari trebate sami odraditi. S tim da ovdje ima jedan manji uh, problemčić. A to je jedanesta. Uh, 11. Uh, 11. primjer kaže kem ehan leke ja suadu. Uh, koliko braće imaš u suada jel? I sad uh, ti trebaš koristiti ovdje dvojinu uh, I ovdje ima jedna iznimka Riječ ehun Brat uh, kada je u dvojini Neće biti ehani Neće biti ehani Nego će biti ehavani Ehavani I ova, ovo pravilo imate objašnjeno ovdje Dole Piše el ehu Musen na Znači, e, dvojina od riječi eh jeste ehavani. Jeste ehavani. E, znači, to je samo e, posebna stvar kod riječi eh. Uh, posebna stvar kod riječi eh. Znači, imamo ehavani. Dva, dva brata. Jel? Tako da ćeš ovdje reći li ehavani. Imam dva, dvoje, dvoje braće. Jel? Tako da ćete ovo sami odraditi, ova vježba nije tako teška. Možete, ne trebate ju ni napisati ako nećete. Dovoljno je da e, pokušate oralno, jel, vježbati ove stvari. Onda sljedeći, sljedeća vježba piše ikora u aktubu, znači pročitaj i prepiši. Pa imamo ovdje nekoliko e, ovih e, izjava za pročitati. Pa i treba ih također prepisati onda u knjigu pa piše prva, prvi primjer, kaže Holidun lehubnani wabintani. Holidun lehubnani wabintani. Znači, Holid ima dva sina i dvije čerke. Dva sina i dvije čerke. Kod reči e, ibnani, znači ovaj početni elif jeste Hamzatul wasl, ili kao što smo rekli, slabi elif, slabi hemze, što znači da ako imamo riječ ispred njega, ne čitamo ga. Kao što je u slučaju riječu, riječi reči lehu ibnani, nego ču reči lehubnani. Al'al'ta <coughs> danas sam držao već jedno predavanje, pa vidim da mi već malo glasne ste. Um, drugi primjer kaže Fihazel bejti, gurfetani kebirotani. U ovoj, u ovoj kuči su dvije velike sobe. Sljedeći primjer jeste Fatima tu leha tiflani sohirani. Fatima ima dvoje malo, dvoje malo djece. Četvrti primjer li ajenani wa uznani wa jedani wa riđlani. Ili uzunani. Znači imam dvoje dva oka, dvoje ušiju, dvije ruke i dvije noge. I dvije noge. <coughs> Peti primjer. Fihazel haji medresetani. Fihazel medra Kaže u ovom kvartelu, jel, el haj, jeste kvartel, znači to je dio grada, jel, područje nekog grada koje može imati više tih el haj. Znači, fi had el haj Znači, tamo su dvije medrese. Evo ovdje šesti primjer je vrlo onaj, praktičan. Salatul fejri rek'atani. Sabah namaz uh, ima ili uh, su dva rekata. Znači, bukvalni prijevod bi bio su dva rekata i tako je dozvoljno reći u arapskom jeziku. A kod nas bi se to prevalo uh, sabah namaz ima dva rekata. Ima dva rekata. Rek'atani. Sljedeći primjer, lil bejti miftahani. Uh, lil bejti miftahani. Kuća ima uh, dva ključa. Dva ključa. Miftahun jeste jedan ključ, dva ključa su miftahani. Sljedeći primjer. Limen hatani lbekaratani huma lil fallahi. Čije su ovo dvije krave? Znači, bekaratun je jedna krava, dvije krave će biti bekaratani. Znači, li men ha tani il bekara huma lil il One dvije su od seljaka. Ove dva primjera smo imali na početku onaj, uh, lekcije. Znači, e eh, ha min, en, min in kelterra la huma min Franca. Da li su ova dva doktora iz Engleske, ne ona dvojica su iz, uh, iz Francuske. I zadnji primjer, fi karijeti mesđidani Znači, u selu su dva mala mešhida, dvije male džamije. naravno sve ove primere trebate više puta pročitati, trebate onaj vježbati. Dvojina nije tako komplikovana u arapskom jeziku, zato je isto ovaj autor ostavio dvojinu uh za kraj. E i tako će biti također u drugoj knjizi. pa je tako vrlo bitno da ove stvari razumijete da vam Allah subhanahu wa taala olakša učenje arapskog jezika. Sad imamo u sljedećoj, uh, u sljedećoj vježbi, piše, pročitaj sljedeće primjera, a zatim napiši na prazno mjesto, odgovarajući u riječi, napiši završetak. Jel? Uh, znači imamo uvijek, imamo ovaj kem, uh, i nakon toga dolazi neka imenica, i ta imenica, kao što sam već rekao, treba biti u jednini T, u, u jednini i u trećem padežu. Kao što imamo ovdje nekoliko primjera, znači kem uhten leke, kem kolemen indake, kem sejaraten fila džamijati, i tako dalje, i tako dalje. Znači ovdje sami ovo dopište, no, normalno trebate odabrati imenice koje su logične, znači da neće to biti, kako bi rekao, haos, jel? S tim da trebate isto onaj, pazite, onaj, na ovu stvar koju smo rekli na početku. Znači, kad imam ovaj, ovu riječ indeke ili indi ili indena i tako dalje, ona se koristi sa neživim stvarima. Za predmet, recimo. Kem kolemen indeke. A kad imam bića, odnosno društvena, kako bi rekao, društvene relacije i tako dalje, e znači ljude onda ću koristiti leke kao što je Odekem kem, kem uhtene leke koliko se stara imaš i to trebate onaj imati na umu tome smo već govorili ja ja znam da je to bilo haman odmah na početku ali evo onaj dobro je da čovjek ove stvari implementira bez ikakvih iz, ikakvih poteškoća četvrta četvrta, ovaj vježba piše promijeni subjekat u dvojinski oblik. Ovo će biti vrlo jednostavno ako implementiramo ono što smo rekli na početku lekcije. Znači imamo ovdje primjer haza kitabun, znači ovo je knjiga, a dvojina će biti hazani kitabani. Hazani kitabani. I tako ćete napraviti za sve ove druge stvari, jel' ništa teško, ništa komplikovano, trebate ovo sami raditi, ako ja budem sve radio, nećete imati neke velike koriste toga. E, peta, e, peta vježba, piše, pročitaj sljedeće riječi, napiše njihove završetke. E, pa ćemo ovo zajedno, znači potrebno je pročitati i potrebno je zapisati njihove završetke. E, znači treba je zapisati fethe, dame, kesre i tako dalje, tenvin ako ima na kraju i tako Pa idemo. Kelbani, mektebani, kamisani, ahavani, mindilani, mistorotani, uhtani, imraatani, i tako dalje. tako da, vidite, ovo je sve dvojina, nije nešto teško, sve ove riječi već poznajete, ali e, jel, dolaze ovde u dvojinskom obliku. Na kraju imamo još jedno, znači napiši dvojinu sljedećih riječi. Um, ja ovo doista ne bi radio uh, iz razloga zato što mislim da ovo možete sami, uh, bez ikakvog problema. Allah vam subhanahu wa ta'ala pomogao prilikom toga. Ona, nije nešto teško, znači samo pišete na kraju elif i nun. Elif i nun i prokušajte kad budete pisali odgovore da izgovarate ove riječi na glas. Tako ćete isto lakše onaj naučiti dvojinu, lakše ćete zapamtiti tako. I na kraju nam dolazi el kelimatu le jedide. Um, ovde, onaj, ne znam da li sam o tome već govorio, znači uvijek smo do sada uh, sreli ovu riječ kelimat. El kelimatu jeste množina od riječi el kelimetu. El kelimetu znači riječ. Jel? a el kelimatu jeste množina od riječi el kelimetu, što vidite, kao što vidite to je ispravna, zdrava ženska množina. Pošto je riječ el kelimetu nerazumna, to jest to je nerazumno biće ili stvorenje, treba da se ponaša kao um, kao jednina ženskog groda. I zbog toga dolazi el džedide tu. Ne kaže se el džududu. Ne kažemo el kelimatul džududu nego el kelimatu le džedidetu. Zašto? Zato što ova riječ el kelimatu, znači ona funkcioniše kao jednina ženskog roda. Tako da to imajte onaj u mislima. Allah vam dao svako dobro. To je samo neko manje ponavljanje od onoga što smo prije radili u prošlim našim predavanjima. E sad, ove nove riječi su kem, to smo nadovo upoznali, i to znači koliko, to je upitno, odnosno zamjenica koliko. Onda su imali riječ el-idu, što znači praznik ili bajram, kao što bi se kod nas reklo. Onda imamo riječ el-ađeletu, to je točak, a množina od toga jeste ađelatun, ađelatun, Ispravno, ženska množina. Onda smo imali riječ el-hajju, a množina jeste ehjaun, ehjaun. Ehjaun. El Hayu znači kvart ili četvrt nekog, nekog grada. Jel? Onda imamo riječ El rijalu. to je Rijal, to je znači valuta. Množina od riječ El Rijalu jeste Rijalatun. Onda imamo riječ Rekatu, Rekat, a množina jeste Rekatun. I imamo na kraju još riječ El Mistaratu, El Mistaratu linijar, a množina će biti mesetiru. mesetiru. E, znači, ova je ova množina, kao što sam već bio o tome govorio, znači imamo dva slova na desnoj, dva slova na lijevoj strani, između njih dolazi elif, kada vidim takvu riječ, automatski znam da ne prihvata tenvin. Da ne prihvata tenvin. E, ovdje ćemo e, završiti u sljedećoj lekciji, to jest u 19. lekciji, rad ćemo sa Allahovom dozvolom brojeve od 1 do 10. Od 1 do 10, arapski brojevi od 1 do 10 i to ćemo također raditi u 20. lekciji i već polako dolazimo, uh, znači već polako pa ćemo doći uh, na kraj ovih naših predavanja. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se svi okoristimo od ovoga što sam rekao danas. Molim ga te bareke wa ta'ala da nam je oprosti moje greške. Molim ga te bareke wa ta'ala da vam olakša učenje arapskog jezika molim ga uzvišenog da nam oprosti naše grijehe. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.